بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Moj savjet ove hefte svim muslimanima na svijetu jeste da zatvaramo ekrane ili gasimo ekrane, a otvaramo Kur'ane. To je ono što će nam pomoći. Svjesni da je Kur'an blagodat, najveća blagodat. Uputa je najveća blagodat ljudima od Allaha Đelešanuhu, od stvoritelja koji nas je stvorio, koji najbolje zna što nam treba. I ta svijest o veličini Kur'ana kod nas je još, nažalost, na niskom nivou. Moramo biti svjesni da svako druženje sa Kur'anom jeste bereket, jeste blagoslovljeno. Da Allah Đelešanuhu plemeni ljude. Slušati Kur'an, čitati Kur'an, razmišljati o njemu. Pa čak i Kur'an koji se u autu onako usput sluša i ne sluša, ali bolje je da je kur'anska podloga nego da je to nešto drugo što su ljudi naučili slušati dok voze, dok sjede i tako dalje. I naravno, svidio mi se odgovor jednog od alima kojeg su pitali kakav je odnos ashaba bio sa Kur'anom, a on je vrlo jednostavno i slikovito kazao isti onakav kakav je naš odnos danas prema mobitelu. Stalno je bio u rukama, stalno je bio otvoren, stalno su ga gledali, stalno su ga čitali i to je ta paradigma ka kojoj trebamo težiti, trebamo vratiti Kur'anu mjesto kojem pripada i u idejnom i praktičnom smislu, Kur'an stalno otvarati i, kako sam rekao na početku, a što više zatvarati ekrane, pa makar to bio i ekran TV5.